Prema prognozi za narednih 7 dana, u četvrtak će biti pretežno sunčano i toplo vreme. U planinskim predelima uz lokalni razvoj oblačnosti mogući su kratkotrajni pljuskovi sa grmljavinom. Biometeorološka situacija može imati nepovoljan uticaj na osobe sa kardiovaskularnim tegobama i astmatičare. Meteoropatske reakcije biće izražene u vidu razdražljivosti i bolova u mišićima. Neophodna je dodatna pažnja u saobraćaju. Na oblačenje sa kišom, pljuskovima, grmljavinom, padom temperature i umerenim do jakim severozapadnim vetrom, koje će u petak ujutru i pre podne zahvatiti severne i zapadne, do kraja dana proširit će se i na ostale krajeve zemlje. U toku noći i u subotu ujutru očekuje nas prestanak padavina i postepeno razvedravanje. Zatim svežije, sa dnevnom temperaturom ispod prosečnih vrednosti za ovo doba godine. Za vikend će biti pre podne pretežno sunčano, popodne umereno oblačno. Početkom naredne sedmice prognozira se promenljivo vreme, mestimično sa kišom i lokalnom pojavom pljuskova sa grmljavinom. Leto na severnoj zemljinoj hemisferi počinje sutra u 12 časova i 7 minuta, dok na južnoj zemljinoj hemisferi u isto vreme počinje zima. Astronomsko društvo Ruđer Bošković saopštilo je da će na dan početka leta obdanica biti najduža, a noć najkraća. Nasuprot uobičajenom mišljenju da je leti Zemlja najbliža Suncu, ona je tada najdalja od njega i u takozvanom afelu će biti 6. jula u 18 časova i 46 minuta.